Opština Topola ove godine prvi put realizuje meru upravljanje rizicima koja podrazumeva povraćaj od 10% uplaćenog osiguranja po poljoprivrednom gazdinstvu. Reč je o trećoj dodeli sredstava, očekuje se i četvrta podela podsticaja do kraja godine, ističe predsjednik opštine Topola Igor Petrović. Odličan odziv naših poljoprivrednih proizvođača za ovu meru koju po prvi put opština Topola ove godine sprovodio. Za nju smo odvojili 5 miliona dinara i 191 registrovan poljoprivrednik je konkurisao i ispunio sve uslove za tu meru. Nažalost, imamo još 50 zahtjeva koji ispunjavaju da budu naravno zaključeni sporazumi, odnosno rešenja, ali taj novac ćemo obezbediti kroz rebalans budžeta koji nas očekuje u subotu, tako da ćemo u četvrtom krugu podela do kraja godine i za tih 50 skoro poljoprivrednih proizvođača omogućiti im povraćaj 10%. Ono što je bitno, opština Topola daje 10% povraćaja osiguranja uplaćenog, država, zahvaljujući kontaktima sa Ministarstvom poljoprivrede, 70%, što nije naravno u najvećem delu Srbije u pitanju, tako da naši poljoprivrednici imaju ukupno 80% povraćaj od uplaćenog osiguranja. To je jedan vid osiguranja poljoprivrednih proizvođača, s obzirom da zaista ne možemo sve predvidjeti da naravno u kompletnu se zaštite poljoprivredni proizvođači, ali sa 9 automatskih protivgradnih stanica koje su već instalirane na području opštine Topola, 3 koje će biti u narednom periodu, u narednih godinu dana, imat ćemo kompletnu pokrivenost sa automatskim protivgradnim stanicama, imamo 80% povraćaja i to je zaista jedna velika šansa za naše poljoprivrednike da koliko toliko u poljoprivredi se mogu zaštititi i imati određeno osiguranje, i smatram da je ova mera dobra i vidimo i po samom odzivu naših poljoprivrednih proizvođača. Iz opštinskog budžeta ove godine izdvojeno je više sredstava za poljoprivredu. Kakav je plan za narednu godinu? Naravno, ne samo zadržati, nego povećati izdvajanja za poljoprivredu, i to pre svega kroz subvencije. Ove godine smo predvideli 17 miliona, rebalansom ćemo nešto više još od milion dinara opredeliti, tako da imamo rekordnih 18 miliona samo za subvencije u ovoj godini što se tiče poljoprivrede, i to je istorijski rekord što se tiče Topole, ali nadam se da ćemo sljedeće godine prebaciti i 20 miliona. Topolski poljoprivrednici prepoznali su značaj osiguranja svoje proizvodnje, potvrđuje Milan Jokić, predsjednik Komisije za dodelu sredstava. Rešenje je danas potpisao 191 poljoprivrednik. Za koju meru je vladalo najveće interesovanje ove godine? Najveće interesovanje je vladalo upravo za ovu meru. Imali smo u ovom krugu 191 poljoprivrednik i ostvario pravo na podsticaj, odnosno ispunio zahtjeve konkursa. Imamo još oko 50 njih koji čekaju rebalans budžeta kako bi dobili svoje podsticajne sredstva. Nadamo se do kraja godine. To znači da su poljoprivrednici shvatili koliko im je važno da osiguraju svoju proizvodnju. Tako je, tako je. Ovo je jedan vid osiguranja, prosto oni imaju fabrike pod vedrim nebom, ovo je jedan od opcija da osiguraju svoju poljoprivrednu proizvodnju. Sami tim povraćaj je, da kažem, značajan, 10% opština, 70% država. Pored toga imaju mogućnost da nabave protivgradne mreže, naravno prvenstveno za zaštitu jabuka. I imamo automatizovan protivgradni sistem na teritoriju opštine Topola. U sljedećoj godini ćemo imati još 3 automatske stanice, pored već 8 postojećih, u stvari 9 postojećih. Znači, ukupno ćemo imati 12 automatske protivgradne stanice. Sa nama je Slavko Savić iz Blaznave. Vi ste konkurisali za ovu meru koja se odnosi na osiguranje. I državnu. Koliko vam znači ovo? Znači dosta, 70% država, 10% opština, to je 80%, mi naprimjer 20% sam plaćali tamo učešće i dobro je. Ovo je prvi put da opština Topola dodeljuje subvencije za osiguranje. Imam hektar i pol jabuka pokrivam pod mrežom, već ima 4-5 godina i sad planiram još jedan hektar da pokrijem i 50 ari breskve i tako to. Ovo sam bresku samo bio osigurao i grad ubio je 100%, jednu parcelu od 53 ara, 100%, televizija dolazi na RTS, Beograd snimuje, sve to uništeno. Treba da se bere za dan, dva, to je uništeno sve bilo. Da, topolski poljoprivrednici imaju loše iskustvo sa vremenskim nepogodama. Pa ima, svake treće godine naiđe, druge godine navisi, jedan deo zakači, druge preskoči i sad ne radim, nema kud. Zato je važno obezbediti, osigurati. Pa jeste, osigurati, opet dobiješ nešto, ovako nemaš ništa, čist, promaš ako ne osiguraš. Kakva je ova godina za poljoprivrednu proizvodnju bila? Pa bila je loša, na primjer, suša, grad. Kad saberemo, opet se nekako čupamo, samo da je zdravlja, bit će svega. Ali nastavljate dalje? Da, radimo, jeste. 71 godina punom parom, radim i nema šta da...